Svi učesnici okruglog stola saglasni su da je veoma važno da mediji dobiju podršku iz budžeta kako bi mogli da informišu javnost, posebno u situaciji kada je marketinški prostor veoma sužen. Sa druge strane, neophodno je da takvo finansiranje medijskih sadržaja bude transparentno po utvrđenim pravilima kako bi se tačno znalo kako se državna pomoć daje medijima i za koje sadržaje. Dakle, vrlo je važno da se budžetsko finansiranje ne koristi kao mehanizam za pritisak na medije, već da se koristi za podršku informisanju i što kvalitetnijem informisanju građana, jer to zapravo podržava njihovo pravo da budu informisani i u krajnjem slučaju da kao informisani građani participiraju u političkim procesima. Okrugli sto pod nazivom Finansiranje medijskih sadržaja od javnog interesa samo je jedan u nizu skupova koji će biti organizovani sa ciljem da se inicira poštovanje zakona, odnosno raspisivanje konkursa za sufinansiranje medijskih sadržaja. Još jednom je istaknuto da je Kragujevac primer nedostatka političke volje da se zakon ispoštuje. Zapravo ovde se radi o građanima, ne toliko o medijima gde se zapravo negde spušta lopta i stavlja akcenat, već o građanima i o tome kako i na koji način će oni biti informisani. Ukoliko ne bude bilo takvih i ne bude takvog projektnog sufinansiranja sadržaja, jednostavno mediji u Kragujevcu će biti zastupljeni u daleko manjem broju i informisanje građana će trpeti upravo zbog toga. Organizatori skupa su istakli da zakon predviđa smanjenje političkog uticaja na medije, ali se njegova primjena u praksi nije pokazala kao dobra, jer nosioci vlasti traže način za pritiske na medije, što predstavlja takozvanu meku cenzuru kojom vladajuće strukture na nevidljiv način utiču na materijalni status novinara i medija, čime su upravo građani uskraćeni za informacije od javnog interesa.